Turistička organizacija Podgorica organizovala je promotivnu turu obilazak manastira Dajbabe i Duga. Cilj tih tura, koje su redovne, je predstavljanje turističke ponude glavnog grada. Cilj ovih naših aktivnosti ima jedan, da kažemo, i edukativan karakter kao i afirmativan karakter u smislu promocije kulturnog i vjerskog turizma kao posebne grane, privredne grane. Dajbabe se nalaze 4 km od Podgorice u blizini kombinata aluminijuma. Godine 1895. mladić koji je čuvao ovce rekao je da mu se ukazao jedan svetac i naložio mu da sagradi manastir. Mladić je zajedno sa ostroškim monahom Simeonom Popovićem počeo da kopa na naznačenom mjestu i pronašao pećinu u obliku krsta. Simeon je oslikao crkvu i tu proveo cijeli život. Prije 10 godina proglašen je za sveca i njegove mošti se nalaze u tom manastiru. Svetinje svetinja jedna koja se nalazi kao i ikona Majke Božije Bogorodice koja je car Dušan dobio na svome krunisanju i koja je donešena otprilike negde iz 10. veka se nalazi ta ikona i plaštanica koju je car Nikolaj Romanov II poklonio manastiru Dajbabe. Manastir Dajbabe se intenzivno obnavlja. U blizini Bioča, sa druge strane rijeke Morače, u odnosu na magistralu, nalazi se manastir Duga. Manastir je tu prenijet 1752. godine iz Gospođina polja u blizini lijeve rijeke, zbog straha da ga Turci ne unište. I tako je bila jedna kolona, 10 km, ruka ruci, prenet je u toku jedne noći ovaj manastir, u jednim skraćenim dimenzijama, tako da smo kasnije, znači predno 4-5 godina, ovu pripretu ovdje dodali. To je bilo dosta grobova koje smo preneli u pripretu i tako to je sada završeno. Manastir ima istorijsku vrijednost. Bio je centar duhovnosti za Kuče, Pipere, Bratonožiće, Vasojeviće i Moračane. Tu je od djetinjstva vaspitavan monah Mojsije Zečević, a 16 godina je proveo i kučki vojvoda Marko Miljanov. U manastiru se nalaze mošti više svetaca. Obnova Duge traje od 1997. godine. U njemu se monahinje stalno smjenjuju, a najviše ih bude 11.